Prostorni plan opštine Šamac biće proizvod iscrpnog rada stručnjaka iz te oblasti, a njegov prednacrt usklađen je sa prostornim planom Republike Srpske. Ovaj dokument, koji se priprema u saradnji sa Republičkim institutom za urbanizam, građevinarstvo i ekologiju, biće osnov za donošenje ostalih planova važnih za razvoj ovog područja. Ovim aktom će biti otvoren mogućnosti za mnoga druga planiranja koja se tiču i privrede, i poljoprivrede, i turizma, i ostalih oblasti, kao posebno u građenju, dakle u izgradnji infrastrukture, u izgradnji poslovnih industrijskih objekata, zona, formiranje itd. Ovaj osnov, nakon njegovog usvajanja na Skupštini opštine Šamac, bit će osnov za donošenje ostalih dokumenata prostornog uređenja koji su sprovedbenog tipa, odnosno operativnog tipa, prema kojima će se definisati mnoge zone, mnoga područja. Predsjednik Savjeta za izradu prostornog plana Stevo Tovirac naveo je da će učesnici rasprave svoje sugestije dostaviti Institutu za građevinarstvo, urbanizam i ekologiju, nakon čega se očekuje konačna verzija dokumenta. Očekujemo znači, da iz instituta dostave onda konačnu verziju prednacrta koja će ići na Skupštinu opštine Šamac na usvajanje. Mi očekujemo da će za martovsku zasjedanje Skupštine opštine Šamac ova se tačka naći na dnevnom redu. Šamački zvaničnici ističu da opština Šamac zbog svog geostrateškog položaja ima mogućnost da realizuje razne prekogranične projekte sa susjednim državama, a da će tome doprinijeti izrada plana prostornog uređenja. Prostorni plan opštine Šamac je jedan od najvažnijih dokumenata opštine Šamac, jedan od dokumenata koji je jako bitan za razvoj opštine. Naša opština ima jako dobar geostrateški položaj, nadam se da će ovi naši stručnjaci što su napravili nacrt plana da dovedu ga do kraja i da jednom krenemo u razvoj opštine. Stručnjaci Republičkog instituta za urbanizam, građevinarstvo i ekologiju danas su također potvrdili da je ovaj dio Posavine poseban zbog svog geografskog položaja koji je osnov za razvoj. Istakli su da dvije rijeke i barski kompleksi koji će biti obuhvaćeni prostornim planom dobre su pretpostavke za razvoj turizma na ovom području.